a grupa od 200 studenata potpisala je ugovore o stipendiranju za narednu akademsku godinu. Financijsku podršku obezbijedila im je Fondacija Hastor. Ove godine među stipendistima su i studenti koji dolaze iz poplavljenih područja, pa se tako ranije najavljena pomoć za 162 studenta povećala na 200. Ova fondacija tokom svih 12 mjeseci u godini stipendira i osnovci i srednjoškolce. Među onima koji su potpisali ugovor je i studentica Mašinskog fakulteta Sadžida Kosovac. Osnovci i srednjoškolci mogu aplicirati tokom čitave godine za našu stipendiju, dakle oni šalju molbu u jednom pismu, dok studenti mogu aplicirati preko online konkursa koji se objavljuje na našoj web stranici. Tako da mi prilikom selekcije kandidata gledamo njihov uspjeh na fakultetu ili u školi i naravno socioekonomsku situaciju. Fondacija Hastor prati moje korake već 6 godina. Samim tim prati se moje uspjehe i ona ne samo da nas motiviše i finansijski nam pruža tu podršku, ona nas već uči i kako da se suočimo s nekim problemima. Naučila nas je dosta toga da budemo odgovorni prema drugima, prema našoj zajednici.